U Bijeljinskom centru za kulturu Semberije tokom jeseni imaju bogat program i sadržaj za građane. Kako kažu nadležni, trude se da isprate svjetske, ali i domaće premijere. Početkom oktobra Bijeljinci su imali priliku da premijerno pogledaju film Toma Dragana Bilogrlića, koji je oborio sve rekorde u regionu, a veliko interesovanje pokazala i domaća publika. Film Toma je portret Tome Zdravkovića koji prikazuje same njegove početke, kao i vrhunac slave, ljubavi koje su ga inspirisale prilikom komponovanja nekih od najvećih hitova, kao i odnos sa velikim brojem prijatelja koji ima umjetničko milje u tadašnje Jugoslavije. Izvanredan film, 13 dana projekcije i preko 7000 posjetilaca. Posjetioci, to jeste naši sugrađani koji nisu imali priliku, nažalost, da kažem i sa tih 13 dana projekcije nisu imali priliku možda zbog svojih obaveza da prisustvuju projekciji i da ogledaju film, imaće priliku, evo, da kažem, početkom novembra mjeseca imaće priliku, da kažem, bit će reprizno prikazivanje Toma filma u dva dana, tako da trebalo bi već na vrijeme razmišljati da se nabave karte i da se obezbijede, kažem, kad nisu imali priliku u nekom redovnom tom prikazivanju početkom oktobra mjeseca, imaće evo priliku, znači početkom novembra mjeseca da to urade. Interesovanje građana za bioskopske projekcije filmova ne jenjava uprkos digitalizaciji i sve većem korištenju interneta. Tome svjedoči i projekcija filma Toma. Dokaz da se stara navika među našim sugrađima vraća, da upravo te drugi vidovi, da kažem, medija, da jesu u ekspanziji, ali ipak, ja kažem, taj neki osjećaj, sam osjećaj gledanja projekcije filma u bioskopskoj sali je nešto što je, da kažem, neponovljivo i sve više razmišljanja naših sugrađana da prosto i to premijerno prikazivanje baš treba da bude u bioskopskoj sali, a ne preko drugih medija. Ja uvijek kažem, koliko se i naši autori tih dijela, koliko se zaštite, ipak je ova omasovljeni vid, da kažem, medijski, drugi vid medijskog prikazivanja, ne bi trebao da se zloupotrebljava, da kažem, ili da ugrozi te filmske projekcije. Kako Bešlić navodi, prate se trendovi u svjetskoj kinematografiji. Uskoro slijedi premijera filma o James Bondu, a tokom novembra i premijera domaćeg filma Južni vjetar. Da li je u pitanju strana produkcija ili domaća produkcija, mi imamo izuzetnu saradnju sa našim kolegama koji su u filmskoj industriji i mi uvijek naglašavamo kada god imaju priliku za neke... gdje imaju priliku da nam ponude neke novitete koje se u filmskoj industriji pojavljuju, da to uvijek rado učine i upute prema nama, a mi opet prema našim sugrađanima. Veliko nam je, kažem, zadovoljstvo, imamo izvanrednu saradnju i evo do sada je dokaz da smo uspješni u svemu tome i dokaz su pune sale. Isto što bih htio da naglasim, 24. 25. će se desiti prikazivanje, evo, opet ga već spominjemo, stranu produkciju, novitet, premijerno prikazivanje filma o James Bondu, kome će prethoditi i animirani crtani film Mali šef za naše mališane. U novembru mjesecu, isto jedna velika, da kažem, premijera, domaća produkcija, film Južni vjetar, gdje očekujemo, ako ne isto, makar nešto približno što se tiče posjećenosti, a opet u pogledu na Toma film. U saradnji sa Gradskim pozorištem Semberija svakog petka igraju se predstave za odrasle, a nedjeljom su na repertuaru predstave za najmlađe u izvođenju glumaca pozorištanceta Maslačak. Osim toga, gdje god i kad god imamo priliku, uvijek smo zainteresovani da kanališemo prema našim sugrađanima koji su veoma i uvijek zainteresovani za žanr komedije, uvijek je akcenat na komediju, zato što u ova već teška, da kažem, vremena u kojima živimo, uvijek je ta neki žanr dobrodošao među našim sugrađanima i uvijek imamo, i kad kažem uvijek i kad god imamo priliku, uvijek organizujemo gostujuće jedno pozorište. Evo, na primjer, sinoć smo imali izuzetno jednu predstavu, poznati glumci, gospodin Vlada Savić, Sandra Bugarski, predstava Neka bude šta bude, samo neka je muško, i koliko sam čuo, lično nisam nažalost prisustvovao, ali kažu da je izuzetna bila posjećenost, da se tražila karta više. Kad kažem karta više, znači to nije pod punim kapacitetom sale, da kažem nešto pola kapaciteta, ali eto,
Bože zdravlja da ulaskom u novu godinu da će te epidemiološke mjere da ako ne da se ublaže ili da nestanu, da tako kažem. I do kraja godine planirano je nekoliko manifestacija. Višnjićevi dani, tu smo već tradicionalno uključeni u organizaciju sa drugim ustanovama, kao što su Skud Sembirija, Hor Srbadija, gradsko pozorište Sembirija Bilina, i tu smo tradicionalno, kažem, svake godine uključeni u tu saradnju na čelu sa gradskom upravom. Kad smo već kod toga, evo, galeriju smo već spomenuli, povodom Višnjićevih dana, uvijek u galeriji u tom nekom periodu se dešava i izložba, a povod su, kažem, Višnjićevi dani. Novembar mjesec, kad smo već kod gostujućih predstava, gostujućih pozorišta, vjerovatno će biti, nevjerovatno, nego eto, mi smo već, ja sa svojim saradnicima, smo već selektovali, bilo je dosta ponuda i gledamo, ako ne jednom mjesečno, da organizujemo ta gostujuća pozorišta, gostujuće predstave za naše sugrađane, i ovaj put u novembru mjesecu, druga polovina novembra mjeseca, rezervisana za isto jednu fantastičnu predstavu. Komedija je opet u pitanju, fantastični glumci, gospođa Snežana Savić, Katarina Žutić, Ivan Jeftović, i mislim da će naši sugrađani biti zadovoljni kao što su i do sada bili, jer se zaista bezuslovno dajemo u tom nekom smislu i gledamo zaista sve te neke ponude koje nam stižu, da nešto najkvalitetnije zaista, i opet sa nekim, sve što je našim nekim finansijskim mogućnostima, da izaberemo i da kanališemo prema našim sugrađanima. U prethodnom periodu Centar za kulturu Sembir je organizovao 5. dječji festival Čupava bajka, kao i festival dokumentarnog filma. Također u okviru Centra za kulturu funkcioniše i galerija sa mjesečnim postavkama izložba slika.